Da su ljudi željni pravih vrednosti i dobrog fudbala pokazala je sinoćna promocija knjige pod nazivom Fudbalska enciklopedija Zaječara, autora legendarnog novinara Vladimira Stankovića i Zaječarca Dragana Anđelovića Gagija. Promocija je održana u sali pozorišta Zoran Radmilović, ispunjena je gotovo do posljednjeg mesta. Publika se podsjetila vremena kada su fudbalske utakmice bile jedna od retkih zabava i kada su kolektivno kolone navijača odlazile prvo na igralište kod današnjeg Doma zdravlja, a potom i na gradski stadion na Kraljevici. U knjizi je kroz blizu 300 mini portreta prikazan lik i delo ljudi koji su od 1919. godine, kada je osnovan fudbalski klub Timok, podizali i zadužili zaječarski fudbal. Na jednom mestu nalaze se biografije i fotografije igrača, trenera, funkcionera, novinara, navijača, svih onih koji su ostavili traga u istoriji fudbala grada Zaječara. Fudbalsku enciklopediju Zaječara uz podršku Ministarstva kulture izdao je Istorijski arhiv Timočke krajine. Ova knjiga je jedna vrsta vraćanja emotivnog duga. To je onaj duh koji ne mora da se vrati, ali koji svaki pošten čovjek nosi u sebi i zna da bi bilo dobro da ga vrati sredini iz koje je potekao i koja mu je pomogla da nešto napravi u životu. Ovdje smo kao autori potpisani Gagi Ranđelović i ja, ali knjiga je kolektivno delo, ne bi je bilo ili ne bi bila kao što jeste, da nisu pomagali Milan Balta, Bokan Lazić, Lala Jovanović i mnogi drugi. Nije bilo lako, ovo je veliki istraživački posao, jer ljudi iz ove zbirke portreta nema na internetu osim časnih izuzetaka, oni koji su stigli do prve lige, a takvih je malo. Moralo je da se kopa po grobljanskim knjigama, po spomenicima, da bi se utvrdila godina rođenja i godina smrti. I to je deo zaječarske ekipe obavio besprekorno na čelu sa Baltom. Tako da smo uspjeli da u oko 300 biografija ispričamo i istoriju fudbala u Zaječaru i priču o najboljim zaječarskim fudbalerima. Najteže bilo da se dođe do nekih biografija ljudi, fudbalera iz prethodnog perioda koji nemaju naslednike, ne znamo gdje su naslednici, nisu u Zaječaru, negdje van Zaječara ili van Srbije na kraju ili tako dalje. I mnogo je teško bilo. Čak i sa nekim ljudima ovdje bilo teško naći zajednički jezik da daju podatke o svojim precima, dedama i tako dalje. I na kraju rezultat, vaše osjećaj je kakav? Pa mislim da smo napravili dobru knjigu. Kompanija Srbija Ziđin Koper je danas sa predsjednikom fudbalskog kluba Krivelj Aleksandrom Mačilovićem potpisala ugovor o donaciji vredan 1,2 miliona dinara. Kako je ovom prilikom istaknuto, ova pomoć biće iskorištena za nabavku sportske opreme i uređenje fudbalskog terena u Krivelju. Oko 30% meštana Krivelja je inače zaposleno u Ziđinu. Srbija Ziđin Koper je do sad realizovala brojne donacije u oblasti sporta i pomogla rad mnogih sportskih udruženja i organizacija, pokazujući time jasno opredjeljenje da ovoj grani industrije daje veliki značaj. Zbog toga je sa zadovoljstvom izašla u susret i molbi fudbalskog kluba Krivelj za pomoć u nabavci sportske opreme i uređenju fudbalskog terena u ovom selu. Kažu da je fudbal najvažnija sporedna stvar na svetu. To nije samo sport, nego i veza koja spaja ljude i eliminiše prepreke. Nadamo se da ćemo ovom donacijom doprineti razvoju fudbalskog kluba u Krivelju i omogućiti mladima u ovom selu da neguju zdrave navike, timski duh i saradnju. Ova podrška finansijska od 1.200.000 nam stvarno mnogo znači, kako za razvoj kluba, tako i za našu organizaciju, ulaganju u infrastrukturu. Ovo je stvarno veliki poklon i želimo da naš odnos razvijamo na prijateljstvu i na međusobnom druženju. U našim redovima imamo čak i jednog igrača, Huga. Hugo je uvijek s nama, uvijek je raspoložen, uvijek unosi dobru energiju u klubu, tako da se nadamo da ćemo još više igrača imati iz kompanije da učestvuju u našem daljem radu. Omladinski klub u Gamzigradu juče je bio domaćin prvog u nizu događaja za mlade pod nazivom Young Changers Activate Rural. Ovom prilikom predstavljene su aktivnosti i programi koji su uz podršku Ministarstva turizma i omladine
nemačke organizacije GIZ i fundacije Ana i Vlade Divac realizovani u prethodnom periodu, kao i programi podrške koji se očekuju u narednom periodu za mlade iz ruralnih sredina. Cilj projekta je unapređenje kulturnih, ekonomskih i socijalnih mogućnosti za mlade u ruralnim sredinama. Prisutni su juče u Gamzigradu prisustvovali panel diskusiji na temu aktivizam u ruralnim sredinama, kao i radionici pod nazivom Buvljak ideja. Imali smo predavanje na temu zloupotrebe duvana, pravilne ishrane, imat ćemo edukacije na temu marketinga, organizacije događaja i sve ono što su mladi iz Gamzigrada nekako iskazali kao svoju potrebu za daljem usavršavanje. U Zaječaru će od nedelje 21. aprila do petka 26. ovog meseca biti održan 14. po redu pozorišni festival za decu Zaječar. Publika će u pozorištu moći da pogleda najbolje predstave za decu iz ovogodišnje produkcije pozorišta Srbije i Bugarske. Festival će u nedelju u 19 sati otvoriti predstava Pinokio, Pan teatra iz Beograda, a poslednje večeri festivala narednog petka u čast nagrađenih biće izvedena premijera predstave Zaječarskog pozorišta Pepeljuga. Predviđen je i bogat prateći program u okviru koga će između ostalog u Centru za kulturu u Kotlovcu u ponedeljak 22. aprila od 12 časova biti izvedena predstava za decu Ružno pače Kruševačkog pozorišta. Cena kompleta ulaznica za svih 6 predstava je 1500 dinara. U Malom Izvoru sutra će po drugi put biti održana manifestacija narodnog stvaralaštva pod nazivom Glas sa veterana. Kulturno-umetnički program počeće u 19 sati, a defile učesnika kroz selo planiran je za 18 časova i 30 minuta. Najavljeno je učešće kulturno-umetničkih društava Novo doba iz Grlišta, Romulijana iz Gamzigrada, Zoran Gajić iz Rgotine, Šljivar iz istoimenog sela i Sloga iz Vržogrnca. Organizator manifestacije je ustanova Narodno pozorište Timočke krajine, Centar za kulturu Zoran Radmirović u saradnji sa mesnom zajednicom Mali Izvor, pokrovitelj je grad Zaječar. U Zaječarskom pozorišnom muzeju u ponedeljak 22. aprila biće predstavljena knjiga Testament Tesla, autora profesora doktora Velimira Abramovića, sa, kako je najavljeno, pridruženim koautorom Teom Begemotom. Promocija knjige Testament Tesla, filozofa, univerzitetskog profesora i istraživača lika i dela Nikole Tesle, Velimira Abramovića, u ponedeljak će početi u 20 sati. U sali Centra za kulturu u Kotlovcu prestojećeg vikenda bit će prikazivana dva filmska hita. Na repertuaru će od 18 sati biti crtani film u francuskoj produkciji Nina i Ježeva tajna, dok će od 20 sati biti prikazivan domaći film Za danas toliko, reditelja Marka Đorđevića. Uloge u ovom filmu tumače Filip Đurić, Nikola Rakočević, Ivana Vuković, Miona Pejković, Goran Bogdan, Milica Jovović. Karta za Zaječarski bioskop košta 350 dinara. U Donjem Milanovcu će u nedelju biti održan 17. po redu Međunarodni festival gitare pod nazivom Zlatna nota. Najavljeno je učešće preko 80 učenika osnovnih i srednjih muzičkih škola iz Užica, Aleksinca, Niša, Knjaževca, Negotina, Požarevca, Zaječara, Majdanpeka, Bora i Tur Severina iz Rumunije. Organizatori festivala, koji će početi u 10 sati, su Centar za kulturu Donji Milanovac i Asocijacija gitarista Istočne Srbije. U posljednjoj utakmici sezone košarkaši Zaječarskog Bina sa 69-63 sinoć su u Nišu pobedili domaću ekipu Marinos. Bin je u konkurenciji 14 timova takmičenje završio na 12. mestu. Juniorska selekcija Bina, koja je kolo pre kraja obezbedila titulu šampiona međuregionalne lige Jugoistočne Srbije, polovinom maja učestvovaće na finalnom turniru 4 ekipe kvalitetne juniorske lige Srbije. Prestojećeg vikenda mečevima 23. kola nastavlja se prvenstvo u fudbalskoj zoni Istok. Zaječarski Timok, koji je ubedljivi lider na tabeli, u nedelju gostuje u Boru. Utakmica će početi u 16 sati i 30 minuta. U istom terminu još će igrati Branik Grodoremont i Rajko Mitić OFK Slatina, dok će utakmica Tanasko Rajić Rtanj u Pirotu početi u 11 sati. Prvog dana vikenda od 16:30 sastaće se Lužnica Balkanski, OFK Knjaz Jedinstvo i Trebić Hajduk Veljko. U ovom kolu slobodna ekipa OFK Zlota. Sutra i preko sutra igraće se utakmice 23. kola Srpske fudbalske lige. Dunav će sutra u Prahovu od 16:30 igrati sa ekipom Budućnosti iz Popovca. U nedelju Kladovski Đerdap gostuju u Paraćinu, gde će se sastati sa SFS Borcem, a Timočanin, koji se posle oduzimanja 5 bodova zbog prekida utakmice sa Radničkim nalazi u zoni ispadanja, drugog dana vikenda će u Knjaževcu ugostiti vodećeg Trajala iz Kruševca. I ovi susreti počeće u 16:30.
Obe selekcije Zaječarskog rukometnog kluba sutra gostuju. Devojke će u Boljevcu igrati sa ekipom Rtnja meč 17. kola prve lige Istok grupe A, dok će se muškarci u meču 22. kola prve lige grupe Istok u Petrovcu na Mlavi sastati sa ekipom Sloge. Utakmice će početi u 19 sati. Iz Zaječarske elektrodistribucije obaveštavaju da će u ponedjeljak 22. aprila zbog redovnog održavanja mreže od 9 do 10 časova bez struje biti tržni centar na uglu ulica Dobrivoja Radoslavića Bobija i Pere Radovanovića. Od 9 do 14 sati struju neće imati meštani Zvezdanske ulice i oni koji žive na potezu Gladni vrh, a od 11 do 13 časova bez električne energije bit će Zaječarci koji žive u ulicama Đure Đakovića, Filipa Kljajića, Čučuk Stane, Stanka Paunovića i u delu Miročke ulice. Nagle promjene vremena nikako ne prijeju ni zdravim osobama, a pogotovo ne hroničnim bolesnicima. Lekari radi ublažavanja tegoba savjetuju pravilnu ishranu, dovoljno sna i fizičku aktivnost. Primjećeno je da je povećan broj pacijenata sa mentalnim problemima i to se manifestuje najviše sa jako izraženom uznemirnošću, malaksalošću i nesanicom. I na taj način se to mnogo doprinosi lošem kvalitetu života i lošem funkcionisanju, pa mi to pokušavamo da regulišemo sa lekovima. Tako da ima i tu dosta pomaka i nadamo se da će se vreme stabilizovati pa ćemo imati manje pacijenata. U Zaječaru i okolini sutra će vreme biti slično kao i danas, promenjivo oblačno i nestabilno. Minimalna temperatura prvog dana vikenda biće 4, a najviša dnevna 13 stepeni.